Kino sala Šamačkog centra za kulturu ispunjena je do posljednjeg mjesta, a razlog za to bila je predstava Ženski razgovori u izvođenju Svetlane Cece Bojković, Vesne Čipčić i Milana Mihajlovića. Ova predstava bio je samo jedan od događaja u okviru manifestacije Šamačko ljeto, a u organizaciji Centra za kulturu i opštine Šamac. I to je već onako poznata predstava koja se igra već skoro 30 godina, tako da nam je drago da smo upriličili da i u našem gradu publika ima priliku da gleda profesionalne glumce sa jednom takvom predstavom koja je već dugi niz godina popularna. To mi je da je u ovih 5 godina Šamac uspio da postane jedna sredina u kojoj ljudi mogu pogledati jednu kvalitetnu pozorišnu predstavu, da možemo biti domaćini najvećim bardovima srpskog i jugoslovenskog glumišta kakve večeras ovdje imamo, i to je ono bilo bitno da ovih 5 godina uspijemo. Manifestacija Šamačko ljeto održava se 5. godinu za redom, a ovom manifestacijom obuhvaćen je niz događaja, od onih iz oblasti kulture do sportskih. Ljubitelji košarke imali su priliku da uživaju u uličnom basketu, a nakon 3 dana turnira pobjednik je ekipa 3x3 iz Prnjavora, koja se nalazi na prvoj poziciji 3x3 Nikšić Kopivo Lige Republike Srpske. Još jedno želim da naglasim da smo igrali sa igračem manje, naš kapiten, playmaker Dejan Jovanović nije bio tu, ali izgurali smo nekako, izgledali smo to finale. Imali smo 10 juniorskih, 10 seniorskih i 5 veteranskih ekipa, ukupno 25. Prošlo je sve u najboljem redu, bio je dobar basket, posjećenost je bila izvanredna. Mislim da je publika uživala u baš dobroj košarci. 5. godinu za redom organizaciju turnira pomaže i rukovodstvo opštine Šamac. Mjesto gdje se okupe i stari i mladi, mjesto gdje tokom ove 3 večeri zaista 30 ekipa pokaže šta najbolje zna u toj oblasti kada je riječ o košarci, ali istovremeno i mjesto gdje se svi Šamčani, oni koji dođu iz inostranstva i oni koji su ovdje, dobro osjećaju, dobro provode. Onaj dio ljudi koji ovdje dolazi tokom ovih ljetnih praznika ima šta i možemo mu ponuditi, pogotovo kada je riječ o ovim manifestacijama. U okviru manifestacije Šamačko ljeto bit će organizovani gastro susreti na obali rijeke Save, kajak, kanu, rafting i niz drugih manifestacija.